Nora Beka 1 Perun. Sa ovom haubicom ćemo se predstaviti u Americi. Kao što rekoh, ispred nas nalazi se Nora Beka 1 Perun, prvi put zvanično možemo vidjeti ovu novu haubicu. Nalazi se na šasiji Rheinmetall MAN 8x8 kao što je bilo i na verziji MGS 25 Aleksandar. Novi Perun imat će punjač od 24 metka umjesto 12 kao što je do sada bilo. Municija standardnog dometa je 44 km, sa parageneratorom će biti i do 60-70 km. Ova verzija posjeduje i nove navigacione sisteme i novi sub za korekciju vatre. Velika novina je da će Perun moći da ispaljuje 6 metaka u minutu i 3 metka u 20 sekundi, što je sasvim dobro za haubicu ovog kalibra. U budućnosti ova verzija može postati i DUBS, što znači da će upravljanje vatrom biti obavljano sa udaljene lokacije ili ti bezbedne lokacije. Posadu će u toj verziji činiti samo vozač i pomoćnik. Ovo bi bile neke od najvećih novina na ovoj verziji haubice Nora Beka 1 Perun. Naravno, brzina haubice bit će na putu do 90 km/h, a po terenu kretat će se do 30 km/h. Hvala vam puno svima na gledanju i slušanju. Vidimo se i čujemo u nekom narednom klipu. Veliki pozdrav, ćao! Girl that they don't talk about, quiet with a big mouth.